U posjeti Vakufskoj direkciji Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini boravila je grupa učenika četvrtih razreda Srednje mješovite škole iz Žepča. Ovo je tradicionalna aktivnost koja se realizuje posljednje 4 godine, a kojom koordiniraju direktor ove škole, profesor islamske vjeronauke i glavni imam Medžlisa Islamske zajednice Žepče, Džafer Efendija Gračić. Efendija Gračić je kazao da su ovakve posjete značajne zbog informisanja, a potom i izgrađivanja zdravog stava prema institucijama. Direktor Vakufske direkcije Hafiz dr. Senaid Zajmović ocijenio je da su ovakve posjete prilika da se učenici informišu o radu Vakufske direkcije, ali i općenito o Vakufu kao instituciji, zahvaljujući kojoj su nastali brojni bosansko-hercegovački gradovi. U ovoj grupi su bili učenici gimnazije, medicinske i ekonomske škole, a planirano je da pored Vakufske direkcije posjete i Gazi Husrev Begovu biblioteku.